I došla je u hadisu, koga bilježi imam Ibn Mađe. I Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sa rekao, neće, kaže, čovjek dostići stepen da bude od bogobojazni, sve dok ne ostavi ono što je dozvoljeno, bojeći se da ne upadne ono što je zabranjeno. Sve dok ne ostavi ono što je dozvoljeno, bojeći se da ne upadne ono što je zabranjeno. Znači, sve što znaš da je dozvoljeno, šta? Ostavi. Je li tako? Nije. Ovdje se kaže, u hadise jasno kaže, dok čovjek ne ostavi ono što je dozvoljeno, bojeći se da ga to dozvoljeno ne uvede gdje? Haram. To je cilj. Jer jednom čovjeku ima dozvoljena stvar i on to čini, ali boji se. Kaže, ovo neće izaći dobro. Ovo jeste halal, ali ovo neće ovako izaći dobro. A drugi to čini i kaže, ne, ja nema su ti nikakvih problema. Ne bojim se da će to mene odvesti u haram. Pa jedno može biti dozvoljeno, drugom šta? Jer je to put ka čemu? Ka zabranju. Pa da ne bi neko shvatio, sve što je mubah, ostavi. Mubah je piti čaj, da ne bi sutradan pio pivo, ostavit ću čaj. Kakve veze ima čaj sa pivom? Znači, ono što čovjek zna da ga može odvesti u haram, znači tu treba povući crtu i da ostavi tu taj haram. A nikako znači da sve ostavlja što mu uzvišeni Allah dozvolio, to je samo opterećavanje samog sebe i to nije od din islama.